Ova nedjelja u maju muzejske nedjelje i mi sa, kao i svake godine, organizujemo različite programe koji su u skladu sa temom Međunarodnog dana muzeja i manifestacije. Ove godine tema je muzej kao središte kulture, odnosno budućnost tradicije. To se odlično uklapa u našu strategiju i naš rad, kada učeći tradiciju i ukazujući na tradiciju vaspitamo našu budućnost. Odnosno, fokusirani smo na rad sa decom svih uzrasta, od predškolske do srednjoškolske omladine, i evo i ove godine imat ćemo nekoliko interesantnih radionica i događaja tokom cijela nedelja u galeriji sa decom iz šidskih školskih ustanova. Manifestaciju otvara jedan interesantan program. Muzeje je potrebno što više okrenuti ka publici, prilagoditi aktivnosti, uspostaviti saradnju sa drugim ustanovama, negovati kreativnost. I mi smo za ovu priliku u saradnji sa našim prijateljima iz muzičke škole, osnovne muzičke škole u Šidu, ostvarili jedan interesantan program. Organizovat ćemo muzičko veče u galeriji u ponedjeljak u 18 časova i koristim priliku da pozovem sve gledaoce televizije Kopernikus da posete galeriju u ponedjeljak u 18 časova i prisustvuju izvođenju kompozicije Večernji oblaci. Večernji oblaci su kompozicija autora Predraga Pavlovića, koji je bio inspirisan slikom Save Šumanovića Večernji oblaci, jednom od najinteresantnijih i najlepših slika koje se čuvaju u našoj galeriji, i sa zadovoljstvom ćemo publici prirediti to zadovoljstvo da prvo malo popričamo o slici i zatim zajedno čujemo kompoziciju Večernji oblaci. Kompoziciju izvode autor Predrag Pavlović i klarinetista Bojan Krtinić. Da podsjetim još jedan puta, u ponedjeljak u 18 časova muzičko veče u galeriji slike Sava Šumanovića Šidu, Večernji oblaci.